U emisiji Zlatno polje koje se emituje u nedelju u 12 časova razgovarat ćemo na temu IPAD projekat što kreće u realizaciju 20. decembra. Sagovornici u studiji su Žarko Radat, direktor za agrarna plaćanja, magistar Đorđe Mišković, generalni sekretar poslovnog udruženja uvoznika i izvoznika poljoprivredne mehanizacije i Fono izveštaj od Danila Golubovića, savjetnika ministra za evropske integracije i člana pregovaračkog tima Vlade Republike Srbije zaduženog za poglavlje 11, 12 i 13.